Dobroveče, poštovani gledalci. Ovo su vijesti Sandžak televizije. Na samom početku pogledajmo najvažnije vijesti. Mešihat. Nakon što je potrošio Zilkića, Ugljanin proizvodi Demirovića. Bošnjačko nacionalno vijeće najoštrije osuđuje pokušaj miješanja stranke demokratske akcije u unutrašnja pitanja islamske zajednice. Bošnjačka demokratska zajednica osuđuje ponovno miješanje stranke SDA u poslove islamske zajednice. Povodom 100 godina od rođenja Rifata Burdžavića Trša iz štampe je izašla knjiga Odbrana identiteta profesora doktora Sefera Međedovića. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom. Mešihat islamske zajednice u Srbiji najoštrije osuđuje grubo miješanje stranke demokratske akcije Sulejmana Ugljanina u unutrašnje stvari islamske zajednice sa očitim ciljem destrukcije i daljeg ugrožavanja jedinstva zajednice muslimana u Sandžaku i Srbiji. Javnost nije zaboravila da je udar na islamsku zajednicu 2007. godine predvodila upravo ova politička grupacija koja nastavlja da koristi političke i druge veze koje je Sulejman Ugljanin stekao prilikom višegodišnjeg boravka u Turskoj sa namjerom izazivanja nereda u islamskoj zajednici. Poziv na jedinstvo samo je plašt za pokušaj izazivanja haosa u islamskoj zajednici kako bi se opravdala spoljna intervencija. Ovakvo djelovanje ima za cilj ukidanje slobode i autonomnosti islamske zajednice te pretvaranje duhovnog sistema muslimana u sopstveni politički i birački mehanizam. Nakon što ih je potrošio, Ugljanin se odriče Adema Zilkića i njegove grupe koje je sam proizveo okupljajući ih na istim obećanjima koje nudi danas grupi Muhameda Demirovića, a sutra ko zna kome i tako u nedogled. Zaista svi koji prihvate status podanika prema političarima i drugim moćnicima bit će potrošeni, odbačeni i poniženi. I ovaj nasrtaj na jedinstvo i ustavni poredak islamske zajednice pokazuje da razdor od prije 5,5 godina nije bio rezultat unutarnjeg neslaganja, već vanjske agresije sa jasnom političkom pozadinom. Mešihat poziva sve muslimane da sa svojom ulemom kao i do sada stanu u odbranu svoje vjere islamske zajednice, čime će očuvati svoju slobodu i dostojanstvo. Nemaju razloga za zabrinutost jer će se i ovaj put povući jasna linija između iskrenih i neiskrenih. Stoji u saopćenju Mešihata islamske zajednice. Bošnjačko nacionalno vijeće najoštrije osuđuje pokušaj miješanja političke organizacije stranke demokratske akcije u unutrašnja pitanja islamske zajednice u Srbiji, navodi se u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bošnjačko nacionalno vijeće najoštrije osuđuje pokušaj miješanja političke organizacije stranke demokratske akcije u unutrašnja pitanja islamske zajednice u Srbiji. Podsjećamo sve političke subjekte da su po Ustavu i zakonima Republike Srbije vjerske zajednice autonomne, te da same shodno svojim normativnim aktima biraju svoje predstavnike. Ovakve i slične neodmjerne izjave pojedinaca ili organizacija za cilj isključivo imaju nastavak nametanja vještačkih podjela među Bošnjacima. Bošnjačko nacionalno vijeće daje punu podršku legalnim i legitimnim predstavnicima islamske zajednice u Srbiji na čelu sa muftijom Muamer Efendijom Zukorlićem. Stoji u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća koje je potpisao predsjednik Samir Tandir. Bošnjačka demokratska zajednica osudila je ponašanje stranke demokratske akcije Sandžaka, koja iznova krši ustavni i zakonski princip slobode i autonomnosti islamske zajednice. Posle pokušaja narušavanja jedinstva islamske zajednice 2007. godine stvaranjem takozvane islamske zajednice Srbije, koja je očigledno izmakla kontroli stranci demokratske akcije, ponovo imamo na sceni pokušaje proizvodnje novih klonova instrumentalizovanih u političke svrhe. Bošnjačka demokratska zajednica poziva političare posebno u Sandžaku da rade ono za što ih je narod birao, da rešavaju ekonomske i druge brojne probleme građana, a ne da neodgovornim i na da sve opasnim izjavama i stavljaju podižu dodatne tenzije i destabiliziraju ovaj prostor. Bošnjačka demokratska zajednica podržava jedinstvenu islamsku zajednicu u Srbiji sa duhovnim centrom u Sarajevu. Bošnjačka demokratska zajednica pozdravlja sve dobronamjerne inicijative za vraćanje jedinstva islamske zajednice na čelu slobode i autonomnosti ove najvažnije duhovne institucije muslimana u Srbiji. Informativna služba Bošnjačke demokratske zajednice.
Ministar u vladi Srbije dr. Sulejman Ugljanin danas je u Palati Srbije potpisao ugovore sa predstavnicima 43 nerazvijene opštine u zemlji o nabavci kompjuterske opreme i umrežavanju u centralni sistem podataka. Današnje potpisivanje omogućeno je sporazumom o poslovno-tehničkoj saradnji koji su prošlog decembra potpisali ministar Ugljanin za Kancelariju za održivi razvoj nerazvijenih područja, ministar pravde i državne uprave Nikola Selaković i generalni direktor javnog preduzeća PTT saobraćaja Srbije Milan Krkobabić. Jučer je opštinski odbor BDZ-a Tutin posjetio predsjednik opštine, gospodin Šemsudin Kučević, sa saradnicima. Delegaciju iz lokalne samouprave u Tutinu primio je predsjednik opštinskog odbora BDZ-a, gospodin Smail Alić, sa saradnicima. U otvorenom i korektnom razgovoru bilo je riječi o dosadašnjem načinu formulisanja političkih odnosa u Tutinu i izražena obostrana spremnost u cilju definisanja političkog djelovanja na principu odgovornosti osvojenih mandata. Pomenuto je i pitanje medijske blokade prema opozicionim strankama od strane javnog servisa TV Tutin, koja se finansira od novca svih građana, te se od strane rukovodstva opštine dobilo uvjeravanje da će se ta praksa promijeniti. Opštinski odbor Bošnjačke demokratske zajednice smatra da je ovo dobar simbolički gest, te da će vrijeme koje je pred nama pokazati kolika je spremnost da se dogovoreno ispoštuje. Stav opštinskog odbora Bošnjačke demokratske zajednice je da ne smije biti tabu tema o kojima se ne može razgovarati i da će davati puni doprinos svim dobrim projektima, ali i uvijek biti spremni na kritiku svega onoga što je na štetu građana. Stoji u saopštenju za javnost opštinskog odbora Bošnjačke demokratske zajednice Tutin. Od ukupno 19.382 evidentirana objekta u Novom Pazaru, 16.699 nema odgovarajuću dozvolu, a svega 2.683 objekta su legalno izgrađena, rečeno je Radiju 100 Plus u službi za kataster nepokretnosti. Direktor ove službe Dušimir Milanović kaže da se taj broj često mijenja, jer građani svakodnevno dostavljaju rješenja o gradnji, a dosta je i legalnih objekata za koje nije dostavljena dokumentacija. Novim prijedlogom zakona o katastarskoj legalizaciji nisu predviđeni nikakvi troškovi i naknade za upis objekata, a građani će plaćati samo izradu geodetskog snimka ukoliko je nemaju od ranije, što iznosi oko 10.000 dinara. Komisije Ministarstva prosvete do sada je ocijenila oko 130 osnovnih i srednjih škola. Najčešća ocjena je trojka, tek nekolicina dobila je četvorku, što je ideal. U vrednovanju škola koje je počelo prošle godine, najslabiju ocjenu dobili su za sada osnovna škola Jovan Popović iz Suska kod Beočina i Vuk Karadžić iz Tutina. Od oko 130 do sada pregledanih škola većina je dobila trojku. Prema do sada prikupljenim podacima, četvorkom, inače najvećom ocjenom, mogu da se pohvale osnovna škola Karađorđe iz Beograda, ugostiteljsko-turistička škola u Vrnjačkoj Banji i poljoprivredna škola sa domom učenika u Valjevu. Plan je da se godišnje pregleda oko 400 škola. Kako objašnjava Gordan Cvetković, načelnik školske uprave Beograd, kontrola svake škole je obiman posao i prvo se analizira dokumentacija, postignuća na završenom ispitu, a onda najavljeno u dogovoru sa upravom škole se posećuju. Savjetnici kontrolišu bar 40% nastave, razgovaraju sa učenicima i njihovim roditeljima. Na osnovu svega toga daje se konačna ocena. Ministarstvo zdravlja i Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije uručili su Novopazarskom domu zdravlja ugovor o dodjeli 500.000 dinara kao podršku u procesu akreditacije za ovu godinu. Ministarstvo zdravlja finansijski je podržalo akreditaciju većine zdravstvenih ustanova u Srbiji u okviru projekta pružanje unapređenih usluga na lokalnom nivou. Ministarstvo zdravlja i Agencija za akreditaciju zdravstvenih ustanova Srbije uručili su Novopazarskom domu zdravlja ugovor o dodjeli 500.000 dinara kao podršku u procesu akreditacije za ovu godinu. Postupak akreditacije obuhvata ukupno 80 domova zdravlja, od kojih je 36 postupaka uspješno prošlo, dok je po prvi put u postupku akreditacije još 44 domova zdravlja. Dječjem dispanzeru u Novom Pazaru tokom prošlog mjeseca javilo se 55 djece sa simptomima virusa varičela, poznatijeg kao ovčije boginje, izjavila je danas doktorka Mirsada Halilović.
Ovaj period posebno pogoduje razvoju varičele. Od ove zarazne bolesti najčešće oboljevaju deca predškolskog i ranog školskog uzrasta. Ovih dana je povećan broj, znači, te dece koje imaju tu osipnu groznicu. Prošli mjesec smo imali oko 59 dece i to su obično deca uzrasta od 1 do 7 godina. Dnevno, znači, imamo oko 11 do 12 dece. Varičela je kratična infekcija koju izaziva virusna infekcija koju izaziva virus tipa herpes, spada u herpes viruse. Kako ističe dr. Kamir Sada Halilović, načelnica dečijeg dispanzera, deca su se javljala sa simptomima Pre nego što izbije ospa, dete osjeća opštu slabost, malaksalost, neka deca mogu da imaju temperaturu, mada neka i ne. Onda dva dana, znači pre toga, posle se pojavi ospa tipa vezikule, pustule i na kraju krusta se stvara. Deca su zarazna dva dana pre izbijanja ospe i 10 dana u toku, znači dok sve nove one vezikulice i pustule ne stvore se, znači u tom periodu su deca zarazna. Infekcija se prenosi kapljičanim putem, obično u vrtićima, ako je jedno dete obolelo od varičele, sva deca će se zaraziti u toj grupi dece. Doktorka je dodala da se ovčije boginje prenose preko disajnih organa, pa se pacijentima savjetuje mirovanje kako se virus ne bi širio. Deca koja imaju temperaturu, davati deci antipiretik i to obično paracetamol, ne brufen, onda talk kojima se te vezikule ili kruste kasnije, znači jer one mnogo svrbe da ne bi deca češala, onda da se ne bi stvarale ožiljne promjene, tako sipati ta mesta, dosta deca napajati, znači dosta tečnosti, mirovanje, obično normalno postupati, znači decu šetati, ne zatvarati u zatvorene prostorije, kupati normalno dete, sa svim se normalno ponašati kao kad je zdravo dete, jedino u slučaju kad dete ima visoku temperaturu, kad kašlje, kad je opšte stanje loše, tada se obrati pažnju na lekaru, jer varičela je osipna groznica koja može kod neke dece, posebno u periodu od dojčeta, da da komplikacije tipa encefalita, nažalost, i druge komplikacije. U Novom Pazaru je 5. i 6. februara uspješno održan trening odnosi sa javnošću za neprofitni sektor, integracija, koordinacija i saradnja. Za predstavnike 20 organizacija civilnog društva, učesnika na projektu Partnerstvo za održivost. Ovo je bio drugi u nizu treninga u organizaciji Smart kolektiva iz Beograda i crnogorske nevladine organizacije iz Podgorice u okviru projekta čiji je osnovni cilj jačanje kapaciteta organizacija za uspostavljanje kvalitetnijih partnerskih odnosa sa biznis sektorom. Dječji dodatak za decembar danas bi trebalo da bude isplaćen roditeljima, rekao je agenciji Beta Predrag Petrović, šef sektora za brigu o porodici Ministarstva rada i socijalne politike Srbije. Prema njegovim riječima, do kašnjenja u isplati je došlo zbog problema u finansijskom sektoru. U Srbiji dečji dodatak prima 205.000 porodica, odnosno oko 400.000 djece. Povodom obilježavanja 100-godišnjice od rođenja Rifata Burdževića Trša, BKZ organizuje promociju knjige profesor dr. Sefer Međedović, odbrana identiteta u Islamskom kulturnom centru Altun Alem u ponedjeljak 11.2. tekuće godine sa početkom u 12.30 časova. Profesor Međedović kroz svoju dugogodišnju stručnu i naučnu praksu redovno se susreo sa različitim nepravdama, diskriminacijama, asimilacijama i nipodaštavanjima bošnjačkog identiteta. Jedan od pravnih zastupnika okrivljenih u montiranom procesu iz 90. godina protiv bošnjačkih intelektualaca i nosilac nacionalnog pokreta i dugogodišnji borac za zaštitu ljudskih i manjinskih prava i sloboda. Odbrana identiteta je moja najnovija knjiga koja je posvećena prije svega identitetu bošnjačkog nacionalnog bića. Mnogi su me pitali zašto odbrana, a na neki drugi naslov. Ja sam tokom pisanja knjige došao do uverenja da je termin odbrana identiteta
pravi termin zbog toga što nijednom od balkanskih naroda nije više osporavan identitet nego što je to osporavan Bošnjacima do današnjih dana. Osporavale su ga ne samo strane sile, nego i komunisti. Osim Đilasa koji je u nekim svojim zadnjim radovima u razgovoru na Bošnjačkom institutu u Cirihu priznao da koliko on zna u Bijelom polju uvijek su se muslimani oslovljavali sa Bošnjak i Bošnjak je bio nešto specifično. Rifat Buržović Tršo je jedan od najmarkantnijih ličnosti Sandžaka u 20. stoljeću. Revolucionar, pjesnik, nosilac ideje autonomije Sandžaka, branitelj identiteta Bošnjaka Sandžaka, a stradao je u partizansko-četničkoj zasjedi prilikom odlaska na zasjedanje Avnoja, gdje je zastupao Zavno Sandžaka. Tek po ustavu iz 74. godine muslimani su priznati kao nacija, ali ne kao Bošnjaci, nego kao muslimani sa veliko M, u nacionalnom pogledu, a vjersko sa malo M, i to jedini narod u svijetu bio koji je imao takve nacionalne, odnosno vjerske oznake. Ova knjiga predstavlja plod mojih razmišljanja, jedan evolutivni proces od mojih saznanja o narodu kome pripadam, pa sam uvidio da pitanje identiteta nije samo pitanje ličnog identiteta, kako se čovjek zove, koju vjeru upražnjava, u čemu se razlikuje od drugih svojih vršnjaka, nego sam vidio da je identitet jedna veoma složena pojava koju baš ne mogu obični ljudi da dovoljno razumiju. Promocija knjige Odbrana identiteta autora profesor dr. Sefera Međedovića održat će se 11.2.2013. godine u sali Bošnjačke kulturne zajednice u haremu Altun Alem džamije sa početkom u 12.30 časova. Lokalni mobilni tim za karijerno vođenje i savjetovanje koji djeluje u okviru projekta Razvoj usluga karijernog vođenja i savjetovanja kroz mehanizme međuopštinske saradnje predstavljen je danas u Novom Pazaru. Na promociji lokalnog mobilnog tima za karijerno vođenje i savjetovanje Novi Pazar održano je u Kancelariji za mlade Novi Pazar. Značaj i ulogu lokalnog mobilnog tima Novi Pazar predstavili su Semih Durović ispred USAID projekta održivog lokalnog razvoja, Rifat Ličina, član opštinskog veća zaduženog za obrazovanje, Iva Fila Ivanov sa Beogradske otvorene škole, kao i članovi samog tima. Promociji su prisustvovali predstavnici lokalne samouprave, školske uprave, srednjih škola i univerziteta, malih i srednjih preduzeća, poslovnih udruženja, nacionalne službe za zapošljavanje i kancelarije za mlade. Danas je promocija lokalnog mobilnog tima za karijerno vođenje i savjetovanje Novi Pazar, koji je konstituisan kao potreba i kao nastojanje da se poveća zapošljivost mladih na lokalnom nivou i na nivou međuopštinske zajednice, da se povežu svi akteri koji učestvuju, dakle, u razvoju karijere, da se usklade aktivnosti, dakle, svih tih aktera i da se mladima pomogne da razvijaju i jačaju veštine karijernog informisanja i vođenja, veštine planiranja i realizacije svoje karijere, da se posmatra ovaj problem kao potreba celoživotnog učenja, a ne samo kao dosadašnja profesionalna orijentacija sa potrebom donošenja profesionalne odluke. Projekat sprovodi Beogradska otvorena škola u saradnji sa lokalnim mobilnim timom za karijerno vođenje i savjetovanje Novi Pazar, a finansira USAID projekat održivog lokalnog razvoja. Dok posustaje domaća prehrambena industrija, sve više stranih namirnica. Zbog jačanja dinara jeftinije je uvesti robu nego je proizvesti u Srbiji. Jedemo sve više uvozne hrane. Domaći proizvođači od oktobra prošle godine rade sve manje. S druge strane, uvoz prehrambenih proizvoda raste pa smo tokom 2012. godine potrošili oko 40 miliona dolara više na strane namirnice nego godinu pre. Zbog jačanja dinara, upozoravaju stručnjaci, strana roba je počela
počela da zamenjuje domaću. Srpska industrija u decembru prošle godine je konačno zabeležila rast od 2% i tako za nijansu popravila godišnji prosek. Prehrambena industrija je u novembru imala pad od 6%, a u decembru oko 5,4%. I to je loša vest, smatra Vladimir Vučković, urednik makroekonomskih analiza i trendova Ekonomskog instituta. Suša je uzela danak, ali je i zbog jačanja dinara došlo do zamenjivanja domaće proizvodnje. Veća konkurencija treba da podstiče od veće liberalizacije, a kod nas podstiče od nerealno stabilnog kursa. Ako devizni kurs obezbedi jeftin uvoz, vidimo loše posledice za izvoz. Čini se da olako prihvatamo stabilan kurs jer nam odgovara u ličnim kalkulacijama, ali je poguban za naš izvoz. Crna Gora se suočava sa rekordnim snežnim padavinama. Dok turistima u skijaškim centrima snijeg ne pričinjava značajnije probleme, stanovnici planinskih sela bore se za egzistenciju. Visina snijega na Žabljaku prešla je 3 metra, dok je u podnožju u tabane staze visina snežnog pokrivača 1,5 metar. U Kolašinu visina snijega na vrhu staze iznosi 2,6 metara. U Crnoj Gori narednih dana očekuje se pogoršanje vremena i padavine u cijeloj državi, dok je u nekim centralnim i sjevernim predjelima već napadao novi snijeg. Sportski direktor Atletskog saveza Centralne Srbije Edin Zuković izjavio je danas da je upravni odbor tog saveza odlučio da nagradi atletičarku Amelu Terzić i njenog trenera Rifata Zilkića sa po 50.000 dinara. Zuković, koji je i sportski direktor Atletskog kluba Novi Pazar, dodao je i da će Amela Terzić krajem mjeseca učestvovati na prvenstvu Balkana u dvorani. Balkansko prvenstvo za seniorke i seniore u dvorani održat će se 23. februara u Istanbulu. Za kraj pogledajmo kakvo nas vrijeme očekuje sutra. U Sandžaku sutra jutro oblačno sa slabim snežnim padavinama, koje se u poslepodnevnim časovima povećavaju. Jutarnja temperatura od 0 do 4, a maksimalna dnevna do 9 stepeni Celzijusa. Pogledajmo još jednom najvažnije vijesti. Mešihat. Nakon što je potrošio Zilkića, Ugljanin proizvodi Demirovića. Bošnjačko nacionalno vijeće najoštrije osuđuje pokušaj miješanja stranke demokratske akcije u unutrašnja pitanja islamske zajednice. Bošnjačka demokratska zajednica osuđuje ponovno miješanje stranke SDA u poslove islamske zajednice. Povodom 100. godina od rođenja Rifata Burdžavića Trša iz štampe je izašla knjiga Odbrana identiteta profesora doktora Sefera Međedovića. U Sandžaku sutra oblačno sa kišom. Poštovani gledaoci, bilo je to sve u vijestima Sandžak televizije. Hvala na pažnji i prijatno.